naučite da čitate između redova. O radničkim pravima i drugim aktuelnim društvenim temama. Profesor Fakulteta političkih nauka u Beogradu i predsjednik Ujedinjenih granskih sindikata Nezavisnost, profesor dr. Zoran Stojiljković. Koronavirus, od globalne opasnosti do teorije zavere, govori epidemiolog dr. Zoran Radovanović. O svojoj novoj knjizi Zaveštanje Svetog Save priča Luka Mičeta. Presija, četvrtak, 21 sat, RTV 1.